odmah. Pozivam pre... U okviru programa energetske efikasnosti u Srbiji danas su u vladi Srbije dodeljena sredstva namenjena lokalnim samoupravama od strane Ministarstva energetike i rudarstva. Potpredsjednica vlade i ministarka Zorana Mihajlović istakla je sljedeće. Mi ćemo kroz sve ove projekte iz budžeta Ministarstva rudarstva i energetike opredeliti pola milijarde dinara za projekte energetske efikasnosti. To znači određene uštede energije, ja mislim da je to jednako važno, kao i naravno sniženje troškova, odnosno računa koje će ove jedinice lokalnih samouprava dobiti iz ove oblasti. Ali mi ćemo uštediti, odnosno nećemo emitovati u atmosferu 3000 tona ugljen dioksida kada budemo realizovali ove projekte. Mi ćemo uštediti blizu 7 miliona kilovat časova električne energije. Mi ćemo uštediti onu energiju koja se potroši za oko 650 domaćinstava, negde prosečne veličine oko 50 metara kvadratnih. Dakle, ovi projekti omogućavaju jedan viši i bolji kvalitet života. Sredstva za opštinu Šid u visini od 4 miliona dinara namenjena su za izgradnju solarnog kolektora na objektu predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja, rekao je predsjednik opštine Zoran Semenović. Prvi put da Ministarstvo rudarstva i energetike izlazi u susret opštine Šid i prvi put u ovom milenijumu dobijamo sredstva od Ministarstva rudarstva i energetike. Ovo je jasan znak da Ministarstvo na čelu sa profesorom doktorom Mihajlović ne gleda o tome kolika je velika opština ili gde se nalazi, već ravnomerno raspoređuje sredstva, a energetska efikasnost jeste nešto što mora da bude budućnost cele Srbije, Vojvodine pa samog Srema. Opština Šid će nastaviti da se bori pre svega za budućnost naše dece, za budućnost naših mladih, da stvorimo uslove da u predškolskim ustanovama sva deca se osjećaju prijatno, a zahvaljujući sredstvima Vlade Republike Srbije i Ministarstvo rudarstva i energetike, nadam se da ćemo u budućnosti da pospešimo našu energetsku efikasnost. Sredstva su dodeljena za još 20 lokalnih samouprava u Srbiji i za potrebe grada Niša.